Po predlogu Ministarstva ekonomije, umesto bankarskih garancija, uvoznici cigareta u Srbiju će za akcizne markice morati da uplaćuju novac na depozitni račun. Iznos koji bi TDR morao da ima na stalno otvorenom računu u Srbiji je između 5 i 10 miliona evra. Tvornica duhana Rovinj smatra da se na taj način diskriminišu uvoznici u odnosu na domaće proizvođače, što je suprotno odredbama CEFTE i sporazuma o priključivanju Evropskoj uniji, jer s druge strane do sada se nikad nije dogodilo da kasni plaćanje akciznih markica. Trošak depozita je 20 puta veći nego trošak bankarske garancije. Treba reći da bankarska garancija se kreće u iznosima od oko 0,5% je trošak na kapital koji se garantira, dok je depozit trošak kamatne stope koji je preko 10% u Srbiji. Mi smo do sad na bankarsku garanciju za kapital koji smo trebali trošili oko 50.000 eura godišnje. Sada ćemo kapital koji moramo deponirati prema novoj uredbi trošiti oko 1.100.000 eura godišnje. S druge strane, Ministarstvo ekonomije u dopisu koje je poslalo našoj redakciji tvrdi da nijedan propis CEFTE nije prekršen i da se vlada zalaže za dosljedno sprovođenje CEFTE kako za hrvatske proizvođače u Srbiji, tako i za srpske u Hrvatskoj. Prevashodni cilj zamene bankarske garancije depozitom je osiguranje čvršćih garancija za obezbeđenje prihoda države u uslovima nastanka svetske ekonomske krize, i to isključivo u slučajevima kada se akcizne markice iznose sa teritorije Republike Srbije. Zamena bankarske garancije ne predstavlja novi fiskalni namet ni direktnu ili indirektnu diskriminaciju. Od Bata i Philip Morrisa, koji su i uvoznici i proizvođači cigareta, nismo mogli da dobijemo nikakvu izjavu. Jedini koji se obratio saopštenjem našoj redakciji je Japan Tobacco International. Kao uvoznik i proizvođač cigareta u Srbiji, GTI smatra da je predloženo optimalno rešenje kojim se istovremeno obezbeđuje veća sigurnost budžetskih prihoda i koje podjednako utiče na sve proizvođače i uvoznike duvanskih proizvoda. U tom smislu GTI ima razumevanje za nameru Vlade Republike Srbije da racionalizuje model obezbeđenja budžetskih prihoda. Suprotno tome, TDR tvrdi da niko neće imati koristi od uredbe i najavljuje pravne akcije protiv Vlade Srbije. Mi ćemo svakako poduzeti sve korake koje imamo u nekakvim okvirima Evropske unije, u nekakvom lobiranju ili objašnjavanju zašto to nije u skladu sa propisima. Međutim, ukoliko se taj propis donese i ta odluka stupi na snagu i mi budemo u diskriminiranom položaju, mi ćemo tada svakako poduzeti korake ka sudskim tijelima, što u Srbiji, što možda pri Evropskoj uniji. Kako stvari stoje, najverovatnije je da će slučaj ipak dobiti svoj epilog na sudu.